Hvala vam, Đelešanu, koji nas učini sljedbenicima časnog poslanika, prvaka roda Ademova, najljepšeg uzora i najboljeg učitelja. Najljepši salati se ramine kao su plemenitom poslaniku, Muhammedu Mineniku, njegovoj časnoj porodici, čestitim ashabima i svim iskrenim muslimanima. Poštovana braćo, zbog dragog nam Rebijul Evvela i plemenitog poslanika, govorimo o određenim segmentima njegovog života i misije. Prošli puta kazivao sam na temu biti čovjek. Govorio sam o čovjeku jer čovjeka je Allah učinio halifu i njemu je povjerio emanet vlasti na zemlji. Od čovjeka sve polazi i samo je čovjek odgovoran pred Bogom za stanje u svijetu. Današnju hutbu naslovio sam riječima zajednicu gradi i čuva. To je velika životna lekcija koju nas je naučio Allahu poslanik Alisa. Često govorim, mu'min, vjernik, možeš biti gdje god da živiš. Asija na dvoru faraona živjela, a vjernica nije. Potpuni musliman možeš biti i islam u svojoj njegovoj punini živjeti možeš samo u zajednici. Islam je vjera zajednici. Ono što je iman, vjerovanje za dušu, to je islam za zajednicu. Iman, vjerovanje, napravi red u duši, islam napravi red u zajednici. Allahu poslanik alejhiselam 13 godina u Mekki gradi i odgaja čovjeka. Zašto? Zato što samo izgrađen, odgojen čovjek može odgajati drugi. Red u zajednici može uspostavljati samo ona koji ima reda u sebi. Podsjetit ću na ajet sure Ali Imran. I čvrsto se držite Allahova užeta svi zajedno i ne razjedinujte se. Da bi izgradio zajednicu, Allahu poslanik i muslimani učinili su izuzetno velike žrtve. Učinili su hidžru. Napustili svoje najmilije, ostavivši svoj imovinu. A onda su tu i bitke na Bedru, Uhudu, Hendeku, Muti, Hajberu. Tu je pohod na Meku, Huneim, Tebu. Poslanik alejhiselam lično je učestvovao u mnogim pohodima i bitkama. A sjetimo se i Medinske povelje i mnogih sporazuma sa okolnim plemenima, kako bi se zajednica izgradila i učvrstila. Muhammed alejhiselam ne samo da je zajednicu gradio, nego je i čuvao. Jer šta vrijedi graditi ako nećeš to i čuvati? Mnoštvo je primjera koji svjedoči koliko se lično žrtvovao i koliko je gorkih pilula progutao, ali je jedinstvo zajednice čuvao. Oprostio je mnogima koji su mu teške uvrede nanijeli, a koji su poslije islam primjeri. Poznat je slučaj kada Kabu na izvornim temeljima obnoviti nije htio, jer su Mekelije tek primjene islam, pa se bojao da smutnju i pomijetnju tim potezom ne izazove. Danas, nažalost, ima muslimana koji pozivajući se na sunnet, ono što je farz, naše jedinstvo ruši. A posebno ističem sljedeći primjer. Iako mu je Allah Dželešanuhu munafike, licemjere, među njegovim ashabima otkrio, nijednog nije ubio.
I to je objasnio riječima, zar da neko kaže da Muhammed svoje ashabe ubija. Ali zato je objasnio kako da prepoznamo takvu vrstu ljudi, da ih se čuvamo i da ih na čelo zajednice ne postavljamo. On je kazivao da ćemo ih prepoznati po tome što mnogo obećavaju, ali obećanja ne ispunjavaju. Mnogo govori i pritom lažu. Kad im se nešto povjeri, oni iznevjeri. I kada se prepiru, svaku moguću granicu prelaze. Musliman ne smije biti briga sam sebi. Poslanik nas je učio da brigu o drugima voditi moramo. Ako se vjernici povuku posami, time onda onim nedostojnim put bez prepreka sami otvara. A kuranski imperativ i pomažite se u dobročinstvu i bogobojaznosti, a ne pomažite se u grijehu i neprijateljstvu. I bojite se Allaha jer Allah zaista mnogo kažnjava. Poslanik ali se vam i upozorio. Molio sam svoga gospodara za tri stvari. Nije mi je uslišao i dava jednu nije. Molio sam Allaha Đelešanu da mi ne uništi umet sušu, pa je uslišao. Molio sam ga da mi umet ne uništi potopom, pa mi je i to uslišao. Molio sam ga da ne dozvoli da iskuse snagu jedni drugi. To mi nije uslišao. Znaju dušmani za ovaj hadis. I naravno da naše međusobne podjele potpiruju. Ali je žalosno koliko im u tome mi svojim potezima pomažemo. Žalosno je koliko smo se nakon genocida i teških zločina podijelili. Sa koliko mržnje jednim drugima govorimo. Dok se s tim istim dušmanima koji su nas ubijali, protjerivali, pljačkali, u logore zatvarali, naše majke i sestre silovali, njima se dodvoravamo i umilnim riječima obraćamo. Ko želi dobro svom narodu, svojoj zajednici, zajednicu muslimana će čuvati, o njima brigu voditi, iznutra popravljati, i dušmane u njenom rušinu neće potpomagati. Završit ću riječima Allahova poslanika koji je kazao: ko doprinese razdoru zajednice muslimana koliko jedan pedalj zalutao, skinuo je vezu islama sa sebe poput životinje koja skine svezu s vrata i odluči. Molim dragoga Allaha Đelešanu da podari svjetlo dušama našim, pa da ljude i stvari vidimo onakvima kakvi oni zaista jesu. Amin. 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 Amin.